Kina je danas izrazila snažno protivljenje zbog prolaska razarača SAD-a kroz tajvanski Moreus, što smatra za potez koji ugrožava regionalni mir i stabilnost. Kina je pažljivo pratila kretanje američkog ratnog broda kroz tajvanski Moreus i spremna je da se nosi sa svim pretnjama i provokacijama, poručuje portparol komande istočne vojne oblasti kineske vojske pukovnik Zhang Chunhui u saopštenju objavljenom danas, prenosi Reuters. On je naveo i da ovakve američke akcije šalju pogrešne signale tajvanskim snagama koje zagovaraju nezavisnost i namerno ugrožavaju mir i stabilnost u tajvanskom Moreuzu. Sedma flota američke mornarice saopštila je ranije da je razarač Curtis Wilbur sproveo rutinski tranzit kroz tajvanski Moreuz u skladu sa međunarodnim pravom. Tajvan, koji Peking smatra svojom teritorijom, jedna je od ključnih tački neslaganja u odnosima Kine i SAD-a. Washington nema formalne diplomatske odnose sa Tajpeom, ali je njegov najvažniji saveznik i snabdevač oružja.